Lazar Rađanović, Aleksandar Tičić i Jelica Petričević istražni zatvor napustili su danas nešto prije 15 sati. Njihovo puštanje uslijedilo je nakon što je sudija za istragu Podgoričkog višeg suda Radomir Ivanović prihvatio prijedlog specijalne tužiteljke Đurđine Nine Ivanović da se osumnjičenima ukine pritvor, smatrajući da više nema opasnosti da utiču na svjedoke jer su saslušani svi koji su bili planirani. Ovo je inače prvi put u istoriji crnogorskog pravosuđa da je tužilaštvo predložilo ukidanje pritvora osumnjičenima u nekom slučaju. Tužilaštvo sada, kako pouzdano saznajemo, planira i da tokom maja odluči o tome da li će i protiv koga podići optužnicu u ovom predmetu. Osumnjičeni za aferu Košljun danas, nakon skoro dvomjesečnog pritvora, nije su htjeli da komentarišu optužbe koje im tužilaštvo stavlja na teret. Da li ste očekivali vaše hapšenje uopšte? I bit će vremena. Kako nije vrijeme za izjavu. Da li ste očekivali uopšte hapšenje? Hvala vam najljepše na korektnom izvršenju. A na teret Rađanoviću, Petričeviću i Tičiću stavlja se da su zloupotrijebili službeni položaj tokom kupoprodaje opštinske zemlje na Košljunu u oktobru 2007. godine i tako oštetili budvanski budžet za skoro pola miliona eura. Rađanović je uhapšen 11. marta pod sumnjom da je organizovao koruptivnu mrežu, dok je bio potpredsjednik opštine za financije i za sebe i druge pribavio korist u iznosu višem od 350.000 eura. Jelica Petričević uhapšena istog dana zbog sumnje da je pomogla Rađanoviću da zloupotrijebi službeni položaj, odnosno omogućila odobravanje kredita za koje je garantovala budvanska opština, a kojim je budvanin Vido Rađanović platio zemlju na Košljunu koju je kupio u dogovoru sa Lazarom Rađanovićem. Dan kasnije lisice su stavljene Aleksandru Tičiću zbog sumnje da je kao menadžer budvanske opštine i predsjednik komisije za prodaju zemlje na Košljunu također bio dio koruptivne mreže Lazara Rađanovića. U ovom predmetu osumnjičen je i Vido Rađanović, na čijem iskazu se temelji naredba za sprovođenje istrage. Prema saznanjima naše televizije, ovo je samo jedna od istraga koja se sprovodi protiv njih. Nedugo nakon njihovog hapšenja specijalno tužilaštvo je pokrenulo i finansijsku istragu protiv Rađanovića, Tičića i Jelice Petričević. Hvala, nije noćas.